Očekujem da od najavljenih 300 milijardi ulaganja u reindustrializaciju Europe značajan dio bude za energetski sektor i naravno podržavam stvaranje zajedničke energetske unije. Podržavam i napore baltičkih zemalja, Finske, napore koje Malta ovdje izlaže i želim jasno reći da itekako trebamo brinuti o našem okolišu. Zato pozivam na dobro razmišljanje o tome da li graditi termoelektranu na ugljen u Hrvatskoj, kada već tamo blizu, odmah do te lokacije možemo izgraditi i LNG terminal koji bi bio daleko bolji naravno za okoliš. Ono što želim posebno naglasiti ovdje je i velike rezerve obnovljivih izvora energije na Balkanu, u državama koje još nisu članice Europske unije i vjerujem da tu treba pronaći zajedništvo jer na taj način možemo doći do puno jeftinije energije i to obnovljivih izvora energije, a možda riješiti problem poplava i druge probleme koje te zemlje imaju.